Na osnovu preporuke Svjetske organizacije obolelih od Dišenove mišićne distrofije u promovisanju prava onih koji se suočavaju sa Dišenovom mišićnom distrofijom, uključilo se i Udruženje distrofičara Zlatiborskog okruga. Od ukupnog broja članova koje udruženje ima, dva člana su sa Dišenovom mišićnom distrofijom, oboljenje koje je genetskog tipa, oboljenje koje zahteva svakodnevnu, ajde da kažem, i konstantnu zdravstvenu zaštitu, oboljenje koje je, ajde da kažem, jednostavno za članove našeg udruženja bitna integracija u društvene tokove, tako da ovom današnjom akcijom u saradnji sa gradom Užicem, u saradnji sa osnovnim školama u gradu, prvenstveno osnovnom školom Aleksa Dejović, skrenut ćemo pažnju na potrebe i na želju naših dečaka. Grad Užice se također priključio ovoj akciji. U znak podrške ovoj manifestaciji i svim ljudima koji se suočavaju sa posljedicama ove bolesti, gradska kuća će večeras biti osvetljena crvenom bojom. Grad Užice prošle godine odvojio 3 miliona odlukom, prebacio za sredstva za pomoć oboleloj deci i imam informaciju da je dečak sa ovom Dišenovom bolešću mišićne distrofije dobio sredstva za kupovinu lekova i nastavak dalji lečenja. Grad Užice će i dalje pružati, odnosno Grad Užice će obavezno pružati podršku i u sljedećem i svakom narednom periodu osobama sa invaliditetom i omogućiti što bolje uslove za njihovo samostalno življenje. Majka osmogodišnjeg dečaka koji boluje od ove bolesti rekla nam je šta je to što bi sugrađani i grad mogli da učine za njih kako bi pomogli Bogdanu u daljem lečenju. Primjer, njemu je neurolog prepisao, pošto mu nije dobro stanje tetiva, 3 puta godišnje banju. Preko socijalnog može da dobije jedno. Značilo bi nam još te 2 banje kada bi mogli da isfinansiramo, a banja kao banja je prilično skupa. Bazeni, on je dobio bazen kod nas, ali mu je hladna voda pa mu ne odgovara. Idemo u Ovčar banju. Tu je prilično jaka cena, ali jednom sedmično, on bi trebao bar 2-3 puta sedmično da ide, ali prosto nismo u mogućnosti da idemo češće, a trebalo bi, jer voda mu najviše znači. Tu se mišići opuste, može da izvodi pokrete koje ne može ovako. Dan Dišenove mišićne distrofije je ustanovljen radi promovisanja i predstavljanja prava i mogućnosti osoba obolelih od ove neuromišićne bolesti. Nedostatak svijesti o ovoj bolesti doprinosi zakašnjenju u dijagnostikovanju i lečenju od 2,5 godine u proseku.